Ono što još čovjeka štiti od šetana jeste obično obični ovi standardni zikrovi, znači jutarnji, večernji, o čemu smo govorili. Isto tako da čovjek spomene Allaha kada ustane. Je došlo u hadisu da šeitan zaveže čovjeku tri čvora, je li tako? Pa kad ustane i spomene Allaha, odveže se jedan. Kad abdesti, odveže se drugi. Kad klanja, odveže se šta? Treći. Ustane, onda onako čio, sav razdragan toga dana, a ako ne uradi to, onda ustane, kaže, ovaj težak, mrzovoljan, što mi kažemo nikakav, je li tako? I došlo je u hadisu kod Tirmizije sa dobrim lancem pronosilaca od Amra ibn Šuajba, njegovog oca od djeda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kada se neko od vas prepadne noću, neka kaže euzu bi kelimati llahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa yahdurun, pa neće mu štetiti. To je kad se neko prepadne. Često ljudi pitaju šta da kažem kad se prepadnem. Prepada se dijete. Evo dove od poslanika, samo šta se uči. Euzu bi kelimati llahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa yahdurun. To se uči, znači, kada se neko prepadne. Isto tako, bismila prilikom jela, pića, oblačenja, ima hadisko Tabaranije, kazali smo, srednjem njegovom uođemu, je li tako? I kod Ibn Abi Šejbe od Enesa sa ispranim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, zastor između ljudskog avreta i džinskog oka jeste da čovjek koji odloži svoju odjeću da kaže bismila. Prije spominjali smo šta? Toalet, jel tako? A sad je došlo općenito, znači. Drugom da ti spominje općenito čovjeka da mijenja odjeću i pokazuje svoje stidna mjesta, znači da kaže tako, napravi zaštitu između sebe, šta i znači džinskih i džinskih očiju. Isto tako, prilikom intimnog odnosa, bismillah, Allahume, dženibne šeitan, dženibi šeitane mara zrktena. Tako se čovjek štiti, znači, prilikom intimnog odnosa u šeitana i njihovih djelovanja. A došlo isto tako u hadisima da se čovjek štiti od šejtana na način da ne pribavi se psa u kuću, niti sliku da ima. Jer u tu kuću ulaze šta? U tu kuću ne ulaze meleki. A tamo gdje ne ulaze meleki, ulazi ko? Ulaze šejtani definitivno i džini. Nečim mora biti nastanjena. Isto tako da čovjek s bismilom jede, pije, uzima i daje. Jede, pije, uzima i daje. Jer šeitan to čini, on jede, da li tako, s onim ko ne spomene bismilu i pije i ne znam, ovaj, on uzima lijevom i daje lijevom. To čovjek čini, znači, sa desnom rukom i kaže bismillah. Naročito jelo i piće. Za jelo i piće, da to znači postoji, ali u hadisu spomenuto šta? Desna ruka i spomenuto uz to šta? I uzimanje i davanje, da to bude, znači, desnom rukom primopredaje. Isto tako da čovjek ne hoda u jednoj papuči, u jednoj cipeli, u jednoj mestvi, jer šejtan hoda u jednoj mestvi. Ili obuje oba dvije, ili skine oba dvije. Isto tako da čovjek ne sjedi pola njega u hladu, a pola na suncu. Jer tako šejtan sjedi. Tako šejtan sjedi na takav, jeli, na takav način. Isto tako kaj lula. Došlo u hadisu, spavajte kaj lulu, jer šejtani ne spavaju. Oni ne spavaju kaj lulu. Oni stvarno, stalno, je li tako, radini, u pokretu. Ako je hadis vjerodostojan, je li ako je ispravan, šejh Albani ga ocjenio dobrim, bilježi ga, imam Darekutni od Enesa ibn Malika, ako je potvrđen hadis, onda bi to bilo, znači, tako da bi bilo dobro, čovjek pohvalno da spava kaj lulu i mi nemamo sa tim problema, je li tako? To nije problematično. Isto tako da čovjek pije stojeći, da pije stojeći, imam Ahmed je zabilježio predanje za koga Ahmed Šakir kaže da je ispravno da je poslanik, sam sam vidio čovjeka da pije stojeći, kaže, bil volio da je mačka pila s tobom, kaže, ne bi Allahu poslanić, kaže, pio je s tobom onaj koji je gori od mačke, a to je šeitan. Pa se čovjek čuva šeitana da čučne kada pije. I to je preče i bolje, o tome se navode brojni hadisi. Ili sjedne i slično tome. Isto tako da čovjek ne putuje sam. Jer jedan putnik na putu je sam je šeitan, a dvojica su dva šeitana, a trojica su družina. A trojica su družina, tako je došlo u hadisu kod imama Tirmizije, koga je ocjenio dobrim.
Isto tako da čovjek ugasi vatru na večer kad želi spavati. Ljudi negdje na izletu logoruju, blizu vatre i tako dalje, jer kaže šeitan potputi ovu, pa pokaže na mišicu. Miša potputi da dođe da zapali rep i onda ide repom, znači pali po kući, tako izgore ljudi. Tako je došlo u hadisu kod Ebu Davuda i kod Ibn Hibana, od Ibn Abasa radijallahu ta'ala anhuma. Isto tako da djeca se poslije akšama dok sunce približava se zalasku i zalazi, da djeca uđu pa da budu u kući, znači to vrijeme dok se potpuno, ili malo se ne smrači pa onda da iziđu. Ali jedno vrijeme znači da ostanu, jer tad se šeitani šire po... Pa zaštita djece od šeitana je da ne izlaze u sporno vrijeme, šta? Tako nam je rekao poslanik, tako nas je upozorio. Pa čak i po pitanju djece, kako djecu zaštiti od koga? Od šeitana i od šeitanskih djelovanja.